Kapelica Svete Marije u Vukovarskoj Mitnici dobila je novo pročelje, krov i ogradu. Novo obnovljenu kapelicu blagoslovio je župnik župe Svetog Filipa i Jakova, pater Ivica Jagodić. Kapelica je sagrađena 1916. godine u historističkom stilu, a sagradila ju je obitelj Zidl, Terezija i Karl u znaku zahvalnosti za izbavljenje iz sibirskog zatočeništva. Nalazi se u vrlo prometnoj ulici gdje se vjernici i građani grada Vukovara mogu zaustaviti, svjesni da su uvijek pod Božjim povećalom, pod Božjim okom. Mi obilazimo nju, molimo se svako veče sa svojim susjedama, a inače i uređujemo ovu kapelicu, pa mi je posebno drago i evo kad je gradonačelnik ovdje i naš pater Ivica, željela bi da se iznutra obnovi, da bude stvarno to u pravom stilu kakvom treba. Grad Vukovar provodi projekt sanacije javnih raspela i sakralne baštine, te nakon obnovljenih katoličkih i pravoslavnih raspela sada sanirana i ova kapelica. Koji je zapravo projekt u sklopu sveukupnog pristupa gradske uprave grada Vukovara, gdje smo nešto oko 900.000 kuna zapravo uložili u obnovu sakralne baštine na području grada Vukovara. Prije svega, kad to kažem, mislim na ove manje projekte tipa gradskih križeva i gradskih kapelica koji su doista i kojima grad Vukovar obiluje. Mnogi su uništeni u Domovinskom ratu, ali i zbog zuba vremena, pa se svim tim baštinskim objektima, istaknuo je gradonačelnik, želi povratiti stari sjaj.